pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijelčić. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je danas uopštenu posetu direktora Evropske banke za obnovu i razvoj za Srbiju Mateja Patronea, koji je tom prilikom konstatovao da ekonomske mere vlade daju pozitivne rezultate. Premijer Vučić je zahvalio Patroneu na saradnji i podršci ekonomskim merama vlade Srbije, kao i na jačanju uloge privatnog sektora u srpskoj privredi. Predsjednik vlade Srbije rekao je da očekuje dalju podršku Evropske banke za obnovu i razvoj kako na stvaranju bolje investicione klime u zemlji, tako i na procesu privatizacije. Velika Britanija predložila je svojim partnerima u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija da glasaju o predlogu rezolucije kojom treba da se obeleži 20. godišnjica genocida u Srebrenici, a postoji rizik da će Rusija na taj dokument uložiti veto, navele su diplomate. U nacrtu teksta najoštrije se osuđuje genocid počinjen u Srebrenici 1995. godine, a navodi da je priznanje genocida preduslov za pomirenje u Bosni. Prema nacrtu teksta, Savet pozdravlja napore da se ispitaju i izvedu pred sud svi oni koji su optuženi za teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava tokom sukoba u Bosni, uključujući i genocid u Srebrenici. Zbog visokih temperatura povećan je broj požara na području Srema. Pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona imali su od početka jula 30 intervencija. Najveći broj požara izazvan je spaljivanjem suve trave, granja i strnjike na njivama. Od 26 požara na otvorenom prostoru dogodilo se 7 požara u okviru žetvenih radova. 19 požara je prouzrokovano spaljivanjem suve trave i smeća. Od ugroženih 200 hektara neovršene pšenice do sada je izgorelo 6 hektara. Nadležni iz Ministarstva unutrašnjih poslova apeluju na građane da u toku leta, posebno za vreme velikih vrućina, ne pale vatru na strnjikama i ne spaljuju smeće i suvu travu. Zakonom o zaštiti od požara strogo je zabranjeno spaljivanje ostataka strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i spaljivanje biljnih ostataka. Zaprećene kazne za fizička lica iznose od 10 do 50.000 dinara, a za pravna lica od 300 do 1.000.000 dinara. Također upozoravaju se da će biti kažnjeni svi oni koji izazivanjem požara nanose veliku štetu i ugrožavaju svoju i tuđu bezbednost. Poslednjih dana naše sugrađane pozivaju predstavnici, navodno, Apoteke Novi Sad i sa obrazloženjem da su izabrani među 10 srećnika nude jastuke sa lekovitim svojstvima za oko 1.500 dinara, a uz obrazloženje da je u pitanju ugovor sa opštinom Stara Pazova i da razliku u ceni plaća opština. U opštinskoj upravi opštine Stara Pazova rekli su nam da opština nema nikakav ugovor o ovakvoj prodaji, a Emilija Igić, sekretar Apoteke Novi Sad, je kategorički rekla da ni ova ustanova nema veze sa ovom prevarom i da i ranije bilo sličnih slučajeva da je podneta i krivična prijava protiv nepoznatog lica. Sugrađani sa kojima smo razgovarali na ulicama Stare Pazove su potvrdili da su bili predmet sličnih telefonskih poziva, ali su savjetovali da se kupovina obavlja u registrovanim prodavnicama gdje postoji mogućnost reklamacije proizvoda. U tehničkoj školi u Staroj Pazovi ima još mesta za tehničare za kompjutersko konstruisanje, tehničare za kompjutersko upravljanje, za tehničare za grafičku pripremu i mehaničare za grejno-rashladnu tehniku. Popunjena su odeljenja za tehničare drumskog saobraćaja i automehaničare. Rekao je za radio televiziju Stara Pazova direktor škole Lazar Đukić. Sa današnjim danom Staropazovačku tehničku školu upisalo je 111 đaka, što je oko 30% više nego prošle godine, rekao je Lazar Đukić. Srpska pravoslavna crkva danas slavi Ivanjdan, rođenje svetog Jovana preteča krstitelja Isusa Hrista. Uz Hristovo i Bogorodičino to je jedno od tri sveta rođenja koje praznuje crkva. Sveti Jovan preteča bio je jedan od proroka sekte jevrejske. Prema hrišćanskoj legendi, on je krstio Isusa Hrista u reci Jordan. Srbi ga posebno poštuju kao zaštitnika kumstva i pobratimstva. U nizu živopisnih običaja vezanih za taj dan posebno mesto ima branje lekovitih trava i pletenje venaca od divanskog cveća, praćeno pesmom devojaka. U predvečerje toga dana u mnogim slovenskim krajevima palile su se po brdima ivanske trave oko kojih se igralo i pevalo.
A u nastavku vesti govorimo o sportskim temama. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove juče su počeli pripreme za novo prvenstvo u Novosadsko-sremskoj ligi. Treneru Milanu Vujasinu na prozivku se odazvalo 23 igrača. Ekipu je pojačao za sada samo Filipović, koji je došao iz Omladinca, iz Novih Banovaca, a otišli su za sada trojica igrača. Prema rečima trenera Vujasina, pregovara se sa nekolicinom kvalitetnih igrača koji bi uskoro trebali da pojačaju tim. Igrači su pre prvog treninga upoznati sa promenama u rukovodstvu kluba, pa im se tim povodom obratio i novi predsjednik Milić Stojaković, a od početka prvenstva treniraće se u Staroj Pazovi i odigrati 7 prijateljskih utakmica. Prva je 15. jula kod kuće sa Dunavom i Starih Banovaca. Pored Jedinstva, juče su pripreme za novo prvenstvo počeli i fudbaleri Dunava i Starih Banovaca i fudbaleri Hajduka 1925, Podunavca iz Belegiša. A vreme sutra sunčano i tropski toplo, duvaće slab do umeren južni i jugozapadni veter. Minimalna temperatura oko 24. stepena, a maksimalna dnevna oko 39. stepena. U toku noći osveženje i pad temperature uz pojačan severozapadni veter. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.